Sutra ujutro i prije podne magla i niska oblačnost, uglavnom uz rijeke i po kotlinama, koja će se ponegdje zadržavati u sklanije vrijeme. Na jugu sunčanije i toplije, tokom dana pretežno sunčano i toplo uz prolaznu malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 15 do 20 stepeni, dok će sutra biti od 18 do 22 stepena. U četvrtak ujutro oblačno i maglovito vrijeme, na jugu sunčano ali vjetrovito, tokom dana postepeno razvedeno uz više sunčanih perioda. Najviša dnevna temperatura bit će od 18 do 23 stepena. U petak ujutro oblačno i tmurno uz čestu pojavu magle. Magla će se ponegdje zadržavati u svježije vrijeme. Popodne razvedravanje te će do kraja dana biti pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura bit će od 17 do 21 stepen. U subotu ujutro uglavnom vedro uz lokalnu pojavu magle. U nastavku dana promjenjivo oblačno u sunčane periode. Uveče je moguća slaba kiša. Najviša dnevna temperatura bit će od 14 do 21 stepen.